Poštovani gledalci, dobar dan. Počinje emisija Školska riječ. Završni koncert učenika škole za osnovno muzičko obrazovanje Pljevlja je kruna završetka uspješne školske 2022-2023. godine. Učenici su se predstavili na gitari, harmonici i klaviru, a pred kraj koncerta profesorica Žanijela Ciguljin odsvirala je na novom instrumentu u školi flauti. Poštovani roditelji, draga djeco, dobrodošli na završni koncert učenika i profesora javne ustanove Škole za osnovno muzičko obrazovanje u Pljevljima. Večeras će vam se predstaviti učenici i profesori naše škole. Godišnji koncert je kruna završetka još jedne uspješne školske godine. Naša misija je da okupljamo i usmjeravamo talente, omogućimo im kvalitetno obrazovanje, razvijamo umjetnički duh u sredini u kojoj živimo. Ove godine je našu školu upisalo ukupno 37 učenika. 9. razred uspješno je završilo 12 učenika u svim klasama. Naš cilj ostaje isti. Prestižna i kreativna škola, sinonim za modernu školu koja se voli. Program otvara Bojović Đorđije, učenik 5. razreda u klasi nastavnika Danila Sekulića. Thank you.
Sekretarijata za društvene djelatnosti i ove godine je održan koncert u okviru novembarskih svečanosti pod nazivom Novembarske note, gdje su nastupili učenici u svim klasama, mali i veliki hor, a gosti koncerta su bili učenici škole za talente Andre Navara iz Podgorice, kao i bivši učenik naše škole Luka Laović na klaviru. Ove godine održani su brojni koncerti, interni časovi, kolokvijumi, prezentacije naše škole, a sve u sklopu godišnjeg plana i programa u školi koje realizujemo. Program nastavljamo sa učenicom 4. razreda Vučenić Iskrom u klasi profesorice Zarine Hubanić. Škola uz podršku Zavoda za školstvo UNICEF-a u Crnoj Gori ove godine su održana tri koncerta pod nazivom Vivum, vrijednosti i vrline u muzici. Prvi koncert održan je u Ulcinju 10. marta 2023. godine, gdje je našu školu predstavila učenica 9. razreda Ana Sokić u klasi profesorice Zarine Hubanić. Drugi koncert održan je u Pljevnima 5. aprila 2023. godine, gdje je nastupilo ukupno 14 učenika iz svih gradova Crne Gore, gdje smo se i kao škola, zajedno sa našom opštinom, predstavili kao domaćini i ambasadori našeg grada na radost velikog broja publike u sali Centra za kulturu u Pljevnima. Našu školu predstavio je učenik 7. razreda Krivačević Ilija u klasi profesora Nedeljka Pejovića. Treći koncert održan je u Podgorici 18. maja, a našu školu je također predstavio učenik Krivačević Ilija na gitari u klasi profesora Nedeljka Pejovića. Ono za što se zalaže uprava i kolektiv naše škole
jeste da postanemo kvalitetna škola koja će muzički opismeniti i profesionalno usmjeriti veliki broj djece sa stalnom tendencijom širenja i unapređenja muzičke scene u našem gradu. U okviru Vivuma održan je seminar učenicima i nastavnicima naše škole pod nazivom Kako prevazići tremu na takmičenjima i javnim nastupima, koji je vodila profesorica klavira Jelena Dobrković iz javne ustanove Škole za osnovno muzičko obrazovanje Petar II. Petrović Njegoš iz Bara. Od septembra u školskoj 2023/24. Godini počinje sa radom novi odsjek u našoj školi, odsjek flaute. U nastavku programa imat ćete prilike da uživate u zvuki ovog instrumenta koji će vam predstaviti naša nova koleginica i nastavnica flaute, Žanijela Ciguljen.
Thank you.
predstavimo nastup učenika naše škole pod vođstvom profesora Petra Jokića. Profesor Petar je u našoj školi angažovan u periodu od 2015. godine. Redovni je profesor u javnoj ustanovi Škola za osnovno muzičko obrazovanje u Budvi. U kontinuitetu se zalagao za afirmaciju učenika naše škole, a u martu mjesecu održao je interni čas učenika iz svoje klase. Na kraju programa uživat ćete u izvedbi klape pod vođstvom profesora Jokića. Nadamo se da ste večeras uživali. Do skorog viđenja, hvala vam na ukazanom povjerenju. Ima
mi smo još uvijek pod nekim pozitivnim utiscima. Znači, ja želim da kažem da je godišnji koncert kruna našeg rada, godišnjeg rada. Mi smo u toku godine, to smo prezentovali na koncertu, imali javne nastupe, koncerte, interne časove, seminare. Znači, da je ova školska godina bila jako uspješna i jako lijepo realizovana. Pored toga imali smo neke novitete za razliku od ranijih godina na ovom koncertu. Pa tako, na ovom koncertu, pored učenika njih 23 koje se predstavljaju u svim klasama, klavir, harmonika i gitara, ove godine smo imali priliku da čujemo i naše profesore. Također, predstavio nam se profesor na harmonici Potparić Nemanja, zatim nam se predstavila naša nova koleginica koja od sljedeće godine, od septembra, to jest od školske 23. 24. godine, počinje sa radom odsjek flaute u našoj školi. Imali smo priliku da čujemo i flautu. I na kraju koncerta, što je na oduševljenje publike kao i nas profesora i nastavnika, predstavila se klapa pod vodstvom profesora Petra Jokića, koji je redovni profesor u javnoj ustanovi školi za osnovno muzičko obrazovanje u Budvi. Treba napomenuti da je ova školska godina bila uspješna kada su nagrade u pitanju. Pa tako je, mi smo ove godine imali dosta nastupa, dosta javnih nastupa, imali smo zapažen Vivum, što ja volim da pomenem, jer je to bilo u sklopu zajedničkog projekta svih direktora muzičkih škola Crne Gore, a na inicijativu Zavoda za školstvo i UNICEF-a u Crnoj Gori. Vivum je održao 3 koncerta, jedan od koncerata je bio u Pljevljima 5. aprila, koji je bio jako posjećen. Znači, mi smo tu predstavili sve učenike osnovnih škola iz čitave Crne Gore i lijepo je istaći i reći da su naši učenici i naši profesori imali ulogu ambasadora, to jeste promociju našeg grada, a sve uz podršku Sekretarijata za društvene djelatnosti opštine Pljevlja. Toliko u ovoj emisiji Školska riječ. Do naredne emisije šaljemo vam srdačan pozdrav.